Poslednji dani pred Novu godinu za bivšeg prvog čovjeka Ulcinske opštine neće proći baš u slavlju. Policija je podigla krivičnu prijavu protiv Gzima Hajdinage zbog sumnje da je od 1. oktobra 2008. do kraja 2010. sa raznim investitorima zaključio čak 55 ugovora. Sumnja se da je unaprijed uzimao novac za objekte za koje nije postojala legalna dokumentacija. Tako je, piše u saopštenju policije, Hajdinaga naplatio preko 1.800.000 eura. Kao i više puta do sada, ponavljam da sve što sam radio kao gradonačelnik, radio sam u skladu sa zakonima i propisima države Crne Gore i interesima opštine Ulcinj i njenih građana. Građani Ulcinja, tradicionalno rezervisani, danas su stidljivo komentarisali krivičnu prijavu protiv bivšeg gradonačelnika. Nemam ja komen za to. Nisam u toku, ne znam nešto. Mi se ne bavimo tim stvarima, nismo mi u toku. Za nas je bio odličan. Divlja gradnja ima od kad prođeš od Ulcinja pa sve do Igala, tako da nije nikakva, da je greška. Policija je ujedno sa Hajdinagom podigla i krivičnu prijavu protiv biznismena Nasera Keljmendija. Iza nas je objekat zbog koga je protiv bivšeg gradonačelnika Ulcinja Gzima Hajdinage podnešena krivična prijava zbog zloupotrebe službenog položaja. Hotel Casa Grande u Štoju vlasništvo je biznismena Nasera Keljmendija zbog kog je također podnešena prijava zbog divlje gradnje. Sumnja se da su Keljmendi i Hajdinaga dogovorili ugovor za početak radova na Casa Grande. Također, Keljmendi unaprijed platio 225.000 eura na račun opštine Ulcinj, iako iz Sekretarijata za inspekcijske poslove opštine Ulcinj rješenjem zabranjena izgradnja Casa Grande.